Od danas do 15. oktobra ove godine zabranjen je saobraćaj, parkiranje i zaustavljanje svih vozila u staroj gradskoj čaršiji Tešnjar, osim vozila stanara koja mogu saobraćati kroz Tešnjar, ali mogu biti parkirana jedino u bočnim ulicama i u ulici Kej Prvog Ustanka. Vozila koja snabdevaju radnje mogu saobraćati samo u terminu od 6 do 12 sati. Takođe, od danas je zabranjeno zaustavljanje i parkiranje na kolovozu i trotoaru ulice Milovana Glišića, jer će novim režimom saobraćaja biti povećana frekvencija u ovoj ulici. Iz ulice Milovana Glišića biće zabranjen saobraćaj u ulicu Grbovićevu, Kneza Jovice i Bobovčevu. Ovo privremeno rešenje o izmenama javnog saobraćaja samo je jedan korak ka trajnom, koje može biti utvrđeno urbanističkim planom nakon javnog uvida i skupštinske procedure. Direkcija za urbanizam, građevinsko zemljište, puteve i izgradnju Valjeva postavit će saobraćajnu signalizaciju po novom režimu, a saobraćajna policija, policijske upravo Valjevo, pooštriće kontrolu, kaže se u informaciji za medije, odseka za informisanje i protokol Gradske uprave Valjevo.